U okviru Beogradskog festivala igre publika će moći da pogleda 15 predstava u Beogradu, dve u Novom Sadu i po jednu u Vršcu i Pančevu. Festival će biti otvoren 23. marta u Novom Sadu, a kako je ukazano na konferenciji, to je svojevrstan pokazatelj da u kulturi ne postoje barijere. To pokazuje samo da na ovih 80 km postoje samo mentalne barijere, a da sve ostale barijere, nadam se, polako padaju i da mi i Beograđani, a i svi zajedno, dakle i građani pokrajine i cele naše zemlje Srbije, prosto prevazimo sve lokalne okvire i razmišljamo onako široko kako treba, evropski. Festival će otvoriti velika svetska prima balerina Carla Fracci, a nakon toga novosadska publika moći će da uživa u tango predstavi u izvođenju Sadler's Wells baleta. Beogradski festival igre dovodi posljednjih godina zaista nešto što je najbolje na evropskoj i na svetskoj plesnoj sceni i dovodi zvezde. I možda ni u jednoj umetničkoj disciplini u nekom posljednjem periodu nismo imali takve zvezde kao što ih imamo na Beogradskom festivalu igre. Festival će trajati do 9. aprila, a u okviru bogatog programa publika će moći da vidi najbolje produkcije sa svetske plesne scene.